To je. Pa samo sredina menja. 25 čak. Dobro. Pušti vo metra tebe što štediš za mene. A be, ako nikad si se gljade kada je 25. Koja pušta? Ma čekaj, duj od pura se. Snimi go samo neka mu pomimo da to nije. Sardina, vidi. Dobro. Dobro si. A ja koliko imam? Koliko imam tuga ja? Dobro. 30 sekundi imaš, ali ti kažem vidi kako ovo postoji. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. I imaš ovaj unbroken, ajde. Dobar. Ajde. Три минути си. Добър за ден. Не е толкова назад, да. Dobar si. Ajde još jedno, daj.
Odmor izladen. Ajde. Bravo. Drži srce, drži, drži pa polek, polek. Odmori. Utkaj, bravo. Ajde srce, ajde butni. Butni, ajde. Ajde, bravo. Bravo, ajde. Na peta si, ajde, imaš vreme. Gimaš se, gimaš. Bravo si. Bravo si, jedno si plus, bege. Dalje ti, ajde. Šesta si. Probaj po tri, ajde. Ajde, ajde, probaj. Probaj gi prvite, ajde. To je srce, bravo. Dobar si. Bravo. Daj još jedno, ajde. Tak, odmori malo, odmori malo, zimi vozduh. Tuga si, bravo. Gimaš, zlatan, gimaš, ajde. Ajde gore. Ajde gore, ajde, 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 ajde. Ajde. Bravo, što se bravo, ajde. Ajde. Ne zboriti čuje snaga, ajde. Dobar si. Odmori malo se, odmori. Olobavi race. Da, da. Samo olobavi malo se race, ajde. Bravo srce, drži, bravo srce, odmori malce, olabaj malce raci. Odmori, odmori, dobar si, imaš vreme. Už je 7 minut, imaš cijeli. Držiš, dobar. Bravo srce, bravo srce, bravo. Bravo. Bravo, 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 bravo. Odmori malo, zvuk je zimi vozdu, gledaj. Ajde, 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 drži, bravo. Bravo, srce. Šepet se, ajde. Imaš vreme, negaj tamo, ajde. Bravo, Zlatan. Bravo, Zlatan, bravo, bravo, bravo. 4. 202 napravi. 202. Ajde.
Tako, još. Ajde, se, butke da se. Butke, Zlatan, bravo. Bravo, Zlatan. Uše dve. Imaš vreme, ne gledaj sad, imaš vreme, imaš. Cijeli pet gimaš, ajde. Ajde. Tako je, Zlatan, bravo. Bravo, Zlatan. Ajde, uš jedno je. Ajde. Bravo, Zlatan. Bravo, stanuj. Ajde, podijeli ga. Nigi brzo, podijeli ga. Bravo srce, bravo. Bravo Zlatan. Bravo, bravo, zimi malce vozduh. 4 cijeli imaš, ajde. Imaš Zlatan. Bravo, bravo, diši. Diši. Samo ispravi se gore, ajde. Bravo. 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 Ispravi se gore, diši, ispravi se gore. Ispravi se. Zemlje vozduh, ajde. Cijeli trig imaš, ajde. Bravo, Zlatan, bega nazad. Bega je nazad. Dve i pol minuti cijeli imaš, ajde. Ajde. Bravo, jedno. Bravo. Drži. Bravo. Bravo, Zlatan. Odmori malce. Odmori malce, zemim vozduh. Imaš 2 minuti cijeli. Ajde, Zlatan. Dobar si. Begaj nazad. Begaj. Ajde. Drži! Bravo! Bravo Zlatan, ajde! Drži srce! Bravo Zlatan, bravo! Odmori malce! Možeš malce da odmoriš? Uše minutu imaš cijela. Trig imaš, ajde. Okay.
Ajde! Bravo, srce, bravo, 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 7 imaš. Ajde, butke, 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 ajde. Ajde! Moraš, moraš, možeš, bravo, srce. Uše 15 sekundi imaš, uše 15 sekundi imaš. Ajde, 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 sega, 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 ajde. 9. 7. Ajde! Bravo, Zlatan!